Krdo krupne stoke, bikova, krave i teladi slika je koja ulcinske turiste dočekuju ovog ljeta. Ovaj problem posebno je izražen u Štoju, a zakupci plaže su nemoćni. Ono što zabrinjava je i što su nadležni nemoćni da se izbore s ovim višegodišnjim problemom. Komunalna policija još danas nema mogućnosti da izda nalog nekoj službi da postupi po pitanju uklanjanja stoke sa javne površine koje se ne drže, znači, shodno zakonu. Ostali smo na onaj finiš da opština Ulcinj obezbijedila je ovaj azil za prihvat krupne stoke. Azil za prihvat krupne stoke obezbijeđen, a kada će početi sa radom i dobiti upotrebnu dozvolu, nepoznanica je. On se nalazi između Ade i sa lijeve strane puta koji vodi prema Adi, između Ade i Copacabane. Han još nije, nema dozvolu za rad od strane veterinarske inspekcije koje treba ovih dana da izdaju. Neka služi kao poziv tim poljoprivrednicima da svoju stoku sigurno čuvaju u svoje posjede, inače sankcije će biti, a pogotovo za stoku koja nema obilježavanje, ona će se preuzeti i ona nema vlasnika. Za nas ona nema vlasnika. U komunalnoj policiji ipak nisu sigurni da će azil u Štoju početi sa radom ovog ljeta. Protiv izgradnje azila u Štoju bili su i mještani i zakupci plaža. Smatraju da mu nije mjesto na regionalnom putu Ulcinjada Bojana, kojim svakodnevno prolazi više hiljada turista. Ipak u komunalnom preduzeću smatraju da je bolje i takvo privremeno rješenje nego stoka koja slobodno šeta i ugrožava ljudske živote. Znate sami da broj stradalih u Ulcinju je veći od lutajuće stoke nego od samih udesa u Sobraćaju. Da li će i kada azil za prihvat krupne stoke dobiti upotrebnu dozvolu ovog ljeta, niko ne može sa sigurnošću da potvrdi. Prošle godine u ovo vrijeme nadležni su nas ubjeđivali da je ovom problemu došao kraj, te da počinje sa radom azil u selu Selita. On nikada nije dobio upotrebnu dozvolu.